dear colleagues and friends, representatives of media. Ekonomski fakultet u Subotici organizator je 18. internacionalnog naučnog skupa SM 2013, strategijski menadžment i sistemi podrške odlučivanju u strategijskom menadžmentu, kog je u Paličkom ekocentru otvorio dekan ekonomskog fakulteta u Subotici i predsednik programskog odbora profesor dr. Nenad Vunjak. Tema ovogodišnjeg skupa je korporativno upravljanje u funkciji održivog razvoja. Na skupu će biti predstavljena 124 naučna rada autora iz 15 država, počev od bivših jugoslovenskih republika, Sjedinjenih Američkih Država, Ruske Federacije, Kine, Rumunije, Mađarske, Češke i Slovačke. Sve više dolazi do izražaja korporativno upravljanje u delu akcionarstva, menadžera, zaposlenih, investitora itd. A održivi razvoj je vezan u svim sferama, znači u realnom sektoru, u privredi, u nadgradnji, u javnom sektoru, u procesu obrazovanja, u naučno-istraživačkom radu i imamo prijavljena 124 referata. Radit ćemo danas ovde na Paliću u plenarnom delu sa tri referata. Uvodničari su jedan profesor iz Američkih Država iz Univerziteta iz Portlanda, zatim profesor iz Crne Gore sa fakulteta pomorstva u Kotoru i profesor sa Univerziteta u Omsku iz Ruske Federacije. Ostali deo će raditi u 7 sekcija. Računamo da ćemo do 6 uveče završiti i zatvoriti simpoziju. Učestvuje maltene 15 zemalja sa učesnicima iz Srbije, sve bivše da kažem, Republike ex Jugoslavije, Makedonija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Slovenija, zatim okolne zemlje Rumunija, Mađarska, Austrija, Češka, Slovačka, Ruska Federacija, Kina i Sjedinjene Države. Sve više imamo učesnika, sve više imamo kvalitetnih referata i mislimo svaki put upravo biramo temu koja je aktuelna i za našu privredu i za šire okruženje i na neki način pokazuje se da otprilike nauka isto misli bez razlike da li se nalazi ovde na Paliću ili se nalazi, ne znam, u Portlandu ili u Omsku ili u Wuhanu, jel u Kini, ili se nalazi u Beču. Veliko mi je zadovoljstvo što sam danas ovde u Subotici, ali moram da kažem da nisam samo danas, već i sutra, Univerzitet u Novom Sadu, naš univerzitet, pored toga što je danas prisutan na konferenciji o održivom razvoju, sutra svoju sednicu Senata održava na Učiteljskom fakultetu na Mađarskom, a nakon toga se svi zajedno nalazimo na proslavi Građevinskog fakulteta u Subotici. To pokazuje koliko su visokoškolske ustanove našeg univerziteta koje su stacionirane u Subotici važan i značajan deo ukupne politike našeg univerziteta i politike visokog obrazovanja u autonomnoj pokrajini Vojvodini i Republici Srbije. Evo, dan nas je izuzetno poslužio, tako će, verujem, biti i sutra i posebno mi je zadovoljstvo što sam danas ovde. Održivi razvoj je tema koja je interesanta sa različitih aspekata, ne samo sa ekonomije, već i za strategijskog upravljanja, ali isto tako u raznim oblastima od visokog obrazovanja, nauke i svih ostalih segmenata koje univerzitet može da ponudi. Meni je posebno zadovoljstvo što ovakva jedna institucija značajno širi i međunarodnu saradnju, što je jedna od važnih politika univerziteta u Novom Sadu, što danas imamo veliki broj gostiju iz inostranstva. Ja sam juče imao priliku da u Novom Sadu primim neke od delegacija, da im pokažemo i druge delove našeg univerziteta. Naš univerzitet pokazuje vrlo specifičnu društvenu odgovornost, rekao. Pored toga što se trudimo da budemo među najboljim univerzitetima na svetu, potpuno nam je jasno da se nalazimo u jednom specifičnom okruženju naše zemlje, gradova u kojima postoje fakulteti našeg univerziteta i da moramo preuzeti na sebe značajnu ulogu razvoja mikroekonomskih kretanja na prostorima gradova u kojima postoje Sombor, Subotica, Zrenjanin, Novi Sad, Bujanovac i da smo svojim delovanjem, svojim angažmanom pokazali zapravo pravi način kako jedan univerzitet mora da se ponaša. Univerzitet ne sme da bude izolovano ostrvo
koje će se baviti naukom i obrazovanjem samo za sebe. I vremenski trenutak u kome postojimo i trenutak vremenski i trenutak ekonomske krize i tako dalje postavlja pred nas veoma specifične zadatke da zajedno sa najznačajnijim kompanijama, zajedno sa malim i srednjim preduzećima koje postoje u našem neposrednom okruženju iznađemo najadekvatnije načine da iz takve krize izađemo. Ko je odgovorniji za tako nešto ako ne stručnjaci sa našeg ekonomskog fakulteta, ali naravno i svi ostali. Evropa u ovom trenutku ide u pravcu nečega što se na engleskom zove Smart Specialization Strategy ili strategija inteligentnog, pametnog profilisanja, gde je zadatak da se iznađu najznačajnije karakteristike mikroekonomija pojedinih regiona, onda da se istraživanje i razvoj uključe u proizvode koji naravno mogu biti intelektualni i materijalni i da onda se ti proizvodi dobiju dodatnu vrednost i naravno značajniju cenu na tržištu. Ovakav jedan događaj je upravo mesto na kome treba razgovarati na datu temu koji će zapravo kroz komunikaciju sa drugim regionima, sa drugim državama iznaći kakvo je mesto naše zemlje, kakvo je mesto naše nauke u jednom ovakvom profilisanju. Pomenuli ste društveno odgovorno ponašanje koje je u skladu sa održivim razvojem. Koliko će biti u ovom vremenu i koliko treba da bude u ovom vremenu u korelaciji sa korporativnim upravljanjem? Mislim da Univerzitet u Novom Sadu upravo svojom komunikacijom sa nekim od najznačajnijih kompanija koje funkcionišu i postoje u našem neposrednom okruženju pokušava da iznađe prave modele i tu moramo da kažemo dakle, da je zapravo ekonomski fakultet, ali i svi ostali fakulteti koji postoje u našem sastavu veoma odgovorni da iznađu prave modele. Ja verujem da sistem u kome imamo neke velike, značajne kompanije i svetske i domaće, ali isto tako i razvoj malih i srednjih preduzeća će iznaći odgovarajuću logiku funkcionisanja, postojanja i upravljanja sa jedne strane takvim velikim kompanijama, ali istovremeno voditi računa o održivom razvoju i prirodnom održivom razvoju, nas je srce sredine u kojoj funkcionišemo i postojimo, ali naravno i ekonomskih odnosa koji moraju da budu nešto što će izgraditi jednu stabilnu budućnost naše okruženje. Poštovane dame i gospodo, poštovane koleginice i kolege, pripala mi je posebna čast da otvorim Međunarodni naučni simpoziju SM 2013 Palić pod naslovom Korporativno upravljanje u funkciji održivog razvoja. Kao i prethodnih godina, i ove godine su prisutni na Međunarodnom simpoziju 124 referata iz oblasti finansija, bankarstva, finansijske tržišta, trgovine, marketinga, poslovne etike, poslovne informatike, agroekonomije, javnog sektora, menadžmenta, računovodstva i revizije, energetskih izvora održivog razvoja. Na 18. Međunarodnom naučnom simpoziju na Paliću prisutni su autori iz Srbije, Makedonije, Crne Gore, Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije, Rumunije, Mađarske, Austrije, Slovačke, Češke, Ruske Federacije, Kine i Sjedinjenih Država. Za simpozij može reći da predstavlja među regionalnu simbiozu i da izrasta u kohezioni faktor regionalnog povezivanja nauke i savremene naučne misli. Često se postavlja pitanje šta je korporativno upravljanje i u kakvoj je privrednoj funkciji. Korporativno upravljanje se često u praksi tumači da predstavlja svojevrsni menadžment menadžmenta ili metamenadžment. Treba istaći da Međunarodna finansijska korporacija definiše korporativno upravljanje kao strukturu i proces za vođenje i kontrolu privrednih društava. OECD definiše korporativno upravljanje kroz objavljivanje principa kao interno sredstvo pomoću kojeg se vodi i kontroliše korporacija, a koje obuhvata grupu odnosa između društva, njegovog nadzornog i upravnog odbora, njegovih akcionara i drugih nosilaca interesa, kao što su investitori, zaposleni, dobavljači, poverioci, potrošači, regulatorni organi i državni organi. Pored mnogih definicija u vezi korporativnog upravljanja, u najširem smislu reči se pod korporativno upravljanje podrazumeva sistem upravljanja i nadzor kod upravljanja u akcionarskom društvu. Teorijske rasprave o korporativnom upravljanju pokreću nekoliko pitanja oko uporedno pravne regulative,
U dosadašnjoj praksi je prisutan jednodomni, dvodomni i mešoviti oblik korporativnog upravljanja. Jednodomni model pripada anglosaksonskom pravu i usvojen je od strane Velike Britanije, Sjedinjenih Država, Francuske, Švajcarske i Italije. Po ovom modelu upravni odbor bira iz svojih redova jednog ili više izvršnih direktora, a karakteristike ovog modela su disperzija akcionara, dobra zakonska i sudska zaštita akcionara, ograničeno akcionarstvo bankara, pravilo jedna akcija, jedan glas, likvidno i razvojno tržište kapitala, razvijeno neprijateljsko preuzimanje kompanija preko akvizicije, slaba moć sindikata i socijalne demokratije i razvijeno radničko akcionarstvo. Prednosti modela su u smanjenom riziku i u diversifikaciji i ulaganju u strane investitora i likvidnom ulaganju u tržište hartija od vrednosti. Vodovni model se naziva sistemom nemačkog prava i u akcionarskom društvu postoje dva odbora, upravni odbor i nadzorni odbor. U ovom modelu kontrolnu funkciju obavlja nadzorni odbor i spoljni nezavisni revizori, može i unutrašnji specijalni revizor. Vodovni model se razvija u okruženju dominacije banaka kao akcionara u upravljanju kompanijama, koncentrisanog akcionarstva, relativno malog zasedanja nadzornog odbora, relativno razvijenog tržišta kapitala, slabe zaštite manjinskih akcionara, razvijene socijalne politike i socijalne demokratije. Karakteristično je da nijedan od modela korporativnog upravljanja nije statičan. Globalizacija kapitala je utjecala na promjene modela i adaptibilnost postojećih modela na nove uslove poslovanja. Američki model stavlja naglasak na disperziju akcionara, jaku zaštitu manjinskih akcionara. Japansko-nemački model stavlja naglasak na koncentraciju akcionara i slabiju zaštitu manjinskih akcionara. Tajna uspeha američke ekonomije, između ostaloga, počiva na stalnom adaptiranju izabranog modela korporativnog upravljanja i podešavanja balansa između akcionara, uprave, društva i kreditora, odnosno banaka. Osnovno pitanje korporativnog upravljanja odnose na raspodjelu moći unutar akcionarskog društva. U korporativnom upravljanju prisutni su interesi akcionara, vlasnika akcija ili kapitala, uprave, kompanije ili menadžera, zaposleni u kompaniji, kreditora ili banaka i poslovnih partnera. U sistemu korporativnog upravljanja razdvojen je vlasništvo i kapital, što je izazvalo sukobe interesa između vlasnika kapitala i menadžera kompanija. Pri tome, menadžeri teže da ostvare kratkoročne ciljeve jer žele da dobit ostvaruju kontinuitetu i duže vremensku periodu. Zaposleni imaju interes za što većim zaradama ili platama, zanemarujući pri tome strateške menadžerske interese i visinu dividende namijenjenu akcionarima kompanije. Posebno mesto u sprečavanju iskazivanja nerealnih pokazatelja u finansijskim izveštajima kompanija pripada internoj kontroli, internoj reviziji i eksternoj reviziji. Korporativno upravljanje polazi od kodeksa koji predstavlja sistemsku zbirku načela standarda, dobrih običaja i preporuka unutrašnjeg korporativnog upravljanja. Korporativno upravljanje se zasniva na OECD okvirima i odnosi se na nepristrasnost, znači ravnomjerna tretman akcionara, obaveze, posticanje saradnje između uprave kompanije, akcionara, zaposlenih banaka i poslovnih partnera, transparentnost, to znači blagovremenost i tačnost objedinjivanja informacija i na odgovornost, što znači strateško usmjeravanje kompanije, praćenje uprave i odgovornost odbora prema kompaniji i akcionarima. Kod zemalja u tranziciji, gdje pripada i Srbija, prisutno je nepovoljno okruženje u koje se razvija model korporativnog upravljanja. Prisutan je nekonzistentan pravni sistem, disperzivno akcionarstvo, početak fuzije akvizicije kompanija, slaba zaštita manjinskih akcionara, nedovoljna profesionalnost menadžera, slaba kontrola nad disperzovanim akcionarima, nedovoljno razvijeno tržište kapitala, prevelik javni sektor, široko prisustvo države u vlasništvu i ekonomiji.
moderno korporativno upravljanje polazi od saglasnosti u radu upravnog odbora, menadžera i investitora u dotičnoj kompaniji. Pri tome treba praviti razliku između korporativnog rukovođenja i korporativnog upravljanja. Korporativno rukovođenje se odnosi na obavljanje operativnog poslovnog biznisa dotične kompanije. Korporativno upravljanje treba da obezbedi da se biznis kompanije obavlja na zakonit način u regulatornim okvirima i uz primjenu menadžerskih finansijskih standarda. Suština modernog korporativnog upravljanja se odnosi na strukturno, operativno i kontrolno nadziranje kompanije i unapređenje regionalnog poslovnog odnosa sa klijentima, potrošačima i dobavljačima kompanija. Danas je prosto nemoguće prezentovati finansijski izveštaj pred akcionarima kompanije, a da se pritome ne pruže odgovori na standarde korporativnog upravljanja. Trenutno je prisutno 90 standarda, navešću samo neke od standarda koje trebaju i treba da pruže odgovor na sledeća pitanja. Prvo, da li društvo raspolaže sopstvenim kodeksom ili primenjuje standarde korporativnog upravljanja? Drugo, koliko je puta održana skupština akcionara? Treće, da li je bilo zahtev akcionara da se sazovu vanredne skupštine akcionara? Četvrto, na koji način se obaveštavaju akcionari o skupštini održavanja, da li pismenim pozivom, posredstvom interneta, posredstvom objavljivanja, u najmanje dva dnevna lista itd. Peto, da li su finansijski izveštaji sa mišljenja revizora dostupni akcionarima? Šesto, da li se objavljuju procedure i rokovi efikasno plaćanje dividende u novčanom obliku? Sedmo, da li kompanija obavlja informacije o transakcijama sa povezanim licima i sl. Osmo, da li kompanija obavlja promjenu količine hartije od vrednosti u roku od 24 časa? Deveto, da li kompanije objavljuju podatke o glavnim rizicima? Deseto, da li je skupština akcionara imenovala odbor za reviziju? I jedanaesto, da li odbor za reviziju učestvuje u definisanju računovodstvene politike i sl. Ovo su samo neki od standarda na koje pri podnošenju godišnjeg završnog računa svaki akcionar možda pita rukovodstvo kompanije u normalnoj državi. To sledi i kod nas. O navedenim korporativnim standardima i njihovoj realizaciji može se javno raspravljati na skupštini akcionara uz pružanje odgovora akcionarima, članovima dotične kompanije. Danas korporativno upravljanje dobija sve više na značaju i postiče razvojne reforme dotične kompanije. Dobra praksa korporativnog upravljanja postiče imidž ili goodwill kompanije. Pozitivan imidž kompanije često ima značajnu ulogu u proceni njene vrednosti. Poštovane dame i gospodo, da kažem i sledeće, da danas dobro korporativno upravljanje se zasniva na principima transparentnosti, dostupnosti, efikasnosti, blagovremenosti, potpunosti i tačnosti informacija na svim menadžerskim nivoima, od najniže do tog menadžmenta i od vrhovnog menadžmenta. Korporativno upravljanje predstavlja ključni kriterijum pri donošenju odluka o investiranju. Implementacija dobrog sistema korporativnog upravljanja dovodi do smanjenja kamatnih stopa i odobravanja duži rok od dospeća za zajmove i kredite. Fenomen održivog razvoja prisutan je u svim sferama poslovanja, kako u realnom sektoru, u privredi, tako i u finansijskom sektoru, javnom sektoru, u vaspitno-obrazovnom procesu i naučno-istraživačkom radu. Upravo iz napred navedenih razloga, programski odbor Međunarodnog simpozijuma opredelio se za temu korporativno upravljanje u funkciji održivog razvoja. Na kraju, želim vam ugodan boravak na Paliću, uspešno izlaganje na 18. Međunarodnom naučnom simpoziju 2013. Druženje i sretan povratak vašim kućama. Hvala. Pozdravljam vas najsrdačnije ispred Regionalne privredne komore Subotica i u ime našeg predsjednika Slobodana Vojinovića, zbog službenih obaveza ne može da prisustvuje. I želim da kažem
da regionalna privredna komora Subotica ima izvanrednu saradnju sa ekonomskim fakultetom u Subotici. Tu je primjer. Jer komore privredne su mjesto dogovaranja privrede, a faktički danas ne samo to, nego mnogo više. Treba da se poveže i privreda, i nauka, i prosveta. Ono što bih želeo da naglasim ovom prilikom, da mi je posebna čast i zadovoljstvo da se pozdravim i da se zahvalim ekonomskom fakultetu koji uvek prepoznaje pravu priliku da upozna privredu sa naučnim postignućima i ovo je prava prilika, ovaj seminar korporativnog upravljanja u funkciji održivog razvoja govori o tome da ćete vi imati verovatno uspješne preporuke za privredu. Hvala. Ja moram ovdje javno reći da ekonomski fakultet u Subotici je postao lider u oblasti ekonomije na prostoru bivše Jugoslavije. Ja vam čestitam što uvijek nalazi savremene i potrebne teme i što traga za neke rješenjima koje će svima pomoći na ovom prostoru. Ono što je kvalitet ovo skupo, to da se ovdje okupili stručnjaci čitave regije, već u raspravi, u diskusijama, davanje priloga, doći od tih rješenja. Ja sam prošao u stvari sve teme koje će ovdje biti. Mislim da ove rezultate ovog naučnog skupa trebalo bi da pozvati našu širu javnost, ne samo korisnike istraživače, nego predstavnike političkog, društvenog, stručnog i prirodnog života, kako bi mi doprinijeli da ovi problemi s kojima se svi suočavamo u svim bivšim republikama i Jugoslaviji riješe se, kako bi krenuli naprijed, kako bi stavljali naše građana bio bolje nego što je to sada. Još jednom vjerujem, uspješan rad i sve najbolje. Ono čime smo se mi posljednjih godina, čitavu deceniju bavili, a to je globalna financijska i ekonomska kriza i traganje za efikasnim i optimalnim rješenjima. To je indukovalo snažnu istraživačku i naučnu javnost u traganju za onim modelima koji će optimirati financijske tokove i stabilizovati, podići nivo privredne aktivnosti i pogotovo učiniti sve ono što se tiče strategije razvoja, a ono što se praktično je osnovna tema ovoga skupa. Godinama u odnosu na ovih proteklih 18 godina. Šta su naše očekivanja danas? Naše očekivanja danas se kreću u naučnim krugovima u pravcu uspostavljanja snažnih ekonomskih interesa između predstavljena održivog razvoja, kontrolisane eksploatacije resursa i raspoloživih resursa, ali u ekološkim vrednostima i standardima. Od tuda su mnogi radovi se i bavili pitanjem korporativnog upravljanja, korporativne etike, izveštavanja i revizije, organizacionog strukturiranja i organizacionog ponašanja, i oni praktično čine zajednički imenitelj i odudeše na vlastno poruke i zaključci praktično slediti ovaj, da kažemo, fokus ciljanih poruka koje su date u razvoju.